Mi smo davno se sreli u zbornici kada smo razgovarali o određenim investicijama i kada smo vam obećali. I ono što mi je drago u čovjeku, da od tada do danas nije prošlo mnogo vremena, a da smo evo u fazi realizacije ili smo realizovali ono što smo obećali. Pa evo da nas podsjetim. Obećali smo završetak izgradnje školskog objekta novog i evo 400.000 konvertibilnih maraka je implementirano i time je završena priča koja se tiče izgradnje i opremanja nove škole i meni je zaista drago što smo tu priču, tako da je nazovem, priveli kraju i što evo uskoro će djeca, a Boga mi i vi kao nastavnici moći da koristite tu školu. Dalje, obećali smo 50.000 konvertibilnih maraka za početak izgradnje fiskulturne sale u Poriječanima. Implementirali smo tih 50.000 maraka, odobrili smo dodatno 80.000 konvertibilnih maraka i procedura raspisivanja tendera za natkrivanje tog objekta je u toku. Dalje, obećali smo prozore vezano za staru školu. Kao što vidite, implementirano je 50.000 konvertibilnih maraka i imamo nove prozore. Tada nismo bili obećali 340.000 maraka za utopljavanje stare škole, ali evo, u međuvremenu smo i taj dio riješili, pa je ova stara škola ušla u projekat energetske efikasnosti i odobreno je 340.000 konvertibilnih maraka i mi zaista očekujemo da će jako, jako brzo doći do implementacije i tih finansijskih sredstava. Obzirom da smo u Visokom, želim da napomenem da smo također u školi Musa Časna Čatić u Gračanci stavili na raspolaganje 20.000 konvertibilnih maraka za područnu školu u Podvincima i evo, očekujem da uskoro dođe do realizacije tog projekta jer su sredstva operativna. U dijelu energetske efikasnosti važno pomenuti osnovnu školu Kulin Ban gdje je odobreno negdje oko 540.000 konvertibilnih maraka, osnovnu školu Safetbek Bašević gdje je odobreno 410.000 konvertibilnih maraka i osnovnu školu Musa Čazan Čatić gdje je odobreno negdje oko 280.000 konvertibilnih maraka. I kad sve ovo sabirete, onda treba da budete ponosni što evo u kratkom vremenskom periodu od kako sam premijer, a vremenski period je negdje godina i pol, u Visokom imamo realizaciju investicija u obrazovanje koje prelaze 2 miliona konvertibilnih maraka. I ja sam kao učenik ove škole, kao građanin grada Visokog, ponosan što sam bio u prilici zajedno sa svojim kolegama da učestvujem, da donosimo odluke i da evo danas prisustvujemo svečanom.